U utakmici 27. kola druge lige Republike Srpske grupa Istok ekipa Drine He pobjedila je ubedljivim rezultatom 5:1 na svom terenu tim mladosti iz Bogutovog sela. Višegradski fudbaleri na teškom i raskošenom terenu dominirali su u cijelom toku utakmice, nametali svoj stil igre i rešetali mrežu protivnika. Igrač utakmice bio je ofanzivac Dalibor Damjanović iz Drine He, koji je postigao 3 gola. Pored Damjanovića strelci su bili Okuka i Jovanović u domaćem i Cvijić u gostujućem timu. Čestitao bih prvo momcima koji su od prve minute današnje utakmice protiv ekipe mladosti iz Bogutovog sela, koja je došla rasterećena da odigra utakmicu, već odavno su izborili opstanak. Čestitao bih na jednom pravom zalaganju od prve do 90. minute i pobjeda nije mogla doći danas u pitanje. Mislim da smo ovom pobjedom riješili pitanje opstanka Drine He u drugoligaškom društvu. Mislim da je ekipa Drine sasvim zasluženo pobjedila. Nama je falilo 5-6 standardnih igrača, što zbog povreda, što zbog nekih drugih razloga nismo danas bili kompletni. Igrali su mi 3 kadeta, momci po 17 godina i rezultat je bio takav kakav je bio i težak teren za igru. Pobjeda Drine He 3 kola prije završetka prvenstva je značajna za Višegrađane i za njihov opstanak u drugoj ligi Republike Srpske grupa Istok. Trenutno je višegradski tim na 14. poziciji na tabeli sa 27 osvojenih bodova.